Pažnja! Korisnici prepaid kartica će do 10. februara sljedeće godine morati da registruju svoj broj ukoliko ne žele da im broj bude blokiran. Ovo je rezultat izmena zakona o elektronskim komunikacijama koji predviđa obaveznu registraciju prepaid broja. Dakle, prilikom naredne kupovine SIM kartice morat ćete da ostavite svoj JMBG broj ili podatke sa lične karte. Ovo znači da će telekom operateri, potencijalno i MUP, imati uvid u vaše lične podatke, a sve sa ciljem, kako navode, smanjenja stope kriminaliteta. Po svemu sudeći, registraciju ćete moći da obavite u trafikama i kioscima, a uz pomoć mobilne aplikacije vaši podaci biće skenirani. Međutim, još uvijek nije poznato na koji način će vaši lični podaci biti zaštićeni od potencijalne zloupotrebe. Poverenik za zaštitu podataka o ličnosti nije mogao da se izjasni o tome u kojoj meri i da li trafike moraju da se usklade sa zakonom o zaštiti podataka o ličnosti. Također ostaje pitanje da li će ova obavezna registracija zaista smanjiti stopu kriminaliteta s obzirom na postojanje drugih internetskih aplikacija i drugih kanala za komunikaciju. Šta vi o tome mislite, pišite nam dole u komentarima.